Italijanski premijer Giuseppe Conte nazvao je izuzetno uvredljivim aludiranje na to da je Rusija navodno postavljala uslove za pružanje pomoći Italijanima u borbi protiv virusa korona. Velika je uvreda za italijansku vladu misliti da pomoć koju dobijamo od Rusije, Kine ili drugih zemalja može da utiče na geopolitički stav Italije. To je velika uvreda ne samo za mene, već i za ruskog predsjednika Vladimira Putina, rekao je on u intervjuu za BBC. Conte je istakao da ne postoji politička pozadina u onome što se trenutno događa. Putin i ja smo obavili dugačak telefonski razgovor. Želim da istaknem da ruski predsjednik nikada nije želeo da iskoristi situaciju u Italiji za vršenje pritiska dok je iskazivao solidarnost sa italijanskim narodom. Rusija to nikada nije tražila, niti je ikad na tako nešto pomislila, zaključio italijanski premijer. Istovremeno, italijanski ministar inostranih poslova Luigi Di Maio istekao je da je Moskva pokazala gest pomoći i solidarnosti. Ranije je ambasador Rusije u Italiji Sergej Razov izjavio da ruski vojnici u Bergamu rade u samom paklu zajedno sa italijanskim kolegama i istovremeno je ocenio njihov rad kao herojstvo. Podsjetimo, 15 aviona vazduhoplovnih snaga sa vojnim specijalcima i opremom za pomoć u borbi protiv pandemije virusa korona stiglo je u Italiju između 22. i 25. marta kako bi pružili pomoć u borbi protiv COVID-19.